Oko 14.30 časova u Podgorici se opet osetio zemljotres. Oko 14.30 u Podgorici se opet osetio zemljotres. Iako je prema prvim informacijama sa sajta Euromediteranskog seizmološkog centra javljeno da je epicentar zemljotresa bio u Albaniji, ustanovljeno je da je epicentar bio na području Pothuma u Crnoj Gori. Takođe, prve informacije su bile da je zemljotres jačine 4,7 stepeni po Richteru, međutim, seizmološki zavod Crne Gore objavio je da je u 14.26 registrovan zemljotres jačine 4,2 stepena. Zemljotres jačine 4,1 stepen po Richteru pogodio jutros oko 4 sata i 20 minuta Albanije.